Bilo je ovo olimpijsko otvaranje u malom, i himna i olimpijska vatra i prigodan program. Po sedmi put na Grzi su se okupili članovi Saveza distrofičara da bi se takmičili u nekoliko disciplina i družili. Ali ove godine, po prvi put, olimpijada je okupila predstavnike svih srpskih udruženja distrofičara. Imamo 16 ekipa iz 16 gradova Srbije i ne samo Srbije, već imamo prvi put goste iz Banja Luke, učesnike. Tako da, eto, možemo da kažemo da smo postali internacionalni i nadamo se da će taj trend nastaviti. Ukupno na samom smeštaju ovde imamo za ova 4 dana 95 ljudi. Svakako, tokom dana će biti više, jer kao što vidite ima građana koji su došli da proprate ovo otvaranje, tako isto i za dane kada su takmičenja na pitanju, tako da se eto nadamo zaista velikom broju ljudi. Broj takmičara se svake godine menja, ali broj takmičarskih disciplina na ovoj olimpijadi ostaje isti. Dakle, imamo streljaštvo vazdušnom puškom, imamo obaranje čunjeva visećom kuglom, imamo bacanje pločica, trku elektromotornim kolicima sa preprekama, to je poligon vožnje, i imamo pikado. Tako da su discipline ostale iste, mi smo iz godinima nekako menjali i prilagođavali interesovanjima samih naših učesnika i ovo je definitivno dobitna kombinacija jer smo eto ostali pri tome. Kada je pre 7 godina prvi put organizovana olimpijada distrofičara, bilo je to dosta skromno, posebno po broju učesnika. Sada je broj učesnika i pratilaca daleko veći, pa su potrebne i mnogo veće sredstva. Opština Paraćin finansira sve planove i aktivnosti naših organizacija osoba sa invaliditetom. Ovo je nešto što je od višeg interesa. Ova olimpijada je Srpska olimpijada distrofičara i mi smo ove godine priskočili u pomoć, da tako kažem, jer sredstva su bila nešto u manjku. Znači, evo, jedna mala neskromnost, da kažem da nije bilo nas, verovatno da se ne bi ovo i održalo. Cilj nam je da ovo ostane ovde, cilj nam je da traje još dugo, evo sada smo ovde po sedmi put, da i u narednim godinama Paraćin bude centar u kome će da se okupljaju ljudi koji i pored hendikepa koji imaju jaku volju, jaku želju i da im pružimo šansu da se oni bave sportom i da podržimo onu priču koja kaže da smo svi jednaki i da svi imamo iste želje. Predsednik Saveza distrofičara Srbije ističe da broj takmičara na olimpijadi limitiraju smešteni kapaciteti. Olimpijada je onaj postala tradicija Saveza distrofičara Srbije, bolje rečeno ljudi koji bole od mišića, distrofije i srodnih bolesti. Kao što sam rekao u obraćanju učesnicima, po prvi put imamo i više od 20 ljudi u invalidskim kolicima, ali jednostavno uslovi nam koji su ovde, odnosno smešta ljudi nam ograničava da ove igre proširimo i sa znatno većim brojem takmičara i kao i da ih podignemo na još viši nivo, ali nadamo se da će u budućnosti se i to razrešiti. Finansije su za udruženja distrofičara najveći problem, na sreću pomoć ne izostaje. Organizacija osoba sa invaliditetom je u sve većem problemu u okviru svih ovih problema s kojima se susreće država, tranziciji, recesiji, mi smo suočeni sa tim. Hvala Bogu, ove godine lokalne uprave su imale razumevanja, pogotovo lokalne uprave Pomora Svokuga na čelu sa Paraćinom, što nas raduje i u svetlu mera da se oblast socijalne zaštite i usluge iz oblasti socijalne zaštite one sa državnog premeste na lokalni nivo. Prvi dan olimpijade osim otvaranja obeležila i zabavu u vidu žurke dobrodošlice, a uoči završetka manifestacije bit će održano takmičarsko veče karaoka, pa će i tu učesnici sedme olimpijade distrofičara Srbije imati priliku da osvoje nagrade.